Ja ću govoriti na temu Balkan u novoj geopolitičkoj realnosti. Zašto o ovoj temi treba govoriti danas kada evociramo sjećanja na oružanu agresiju NATO-a na našu zemlju? Pa naprosto zato što je taj zločin Zapada i izveden radi ostvarivanja geopolitičkih ciljeva i interesa, a ne zato što je navodno trebalo odbraniti nedužne Albance od velikosrpskog nasilja. Nadalje, o geopolitici Balkana danas treba govoriti zato što se svetski poredak menja tako da postupno nestaje unipolarni, a nastaje višepolarni svet i na pomolu je nova ravnoteža snaga. U tim okolnostima veoma je bitno da svaki entitet, država, zajednica država, savezi, regioni itd. sagledaju svoj geopolitički položaj u tom novom poredku moći. Da bismo se razumeli na početku, je poželjno odrediti pojmove koje sadrži ovaj naslov, a to su geopolitika i pojam Balkana. Upravo zbog toga što se radi o vrlo upitnim pojmovima, a ne o neupitnim kako smo to nekada mislili. Šta ja pod geopolitikom podrazumijam? Najjednostavnije govoreći, shvatam misao, znanje, teoriju pa i nauku o uzajamnom delovanju politike, pre svega međunarodne politike i prostora. Kao takva, geopolitika je sinteza teorije društvenih, pre svega političkih nauka, ali ne samo njih, već i brojnih drugih na jednoj strani i geografije na drugoj strani. Cilj geopolitike je da odgovori na pitanje o uslovljenosti političkog djelovanja države ili grupe država, saveza i sl. Karakteristikama prostora, a u te karakteristike prostora spadaju prvo fizičko-geografske karakteristike, položaj države unutar drugih velikih značajnih svjetskih regiona, odnos glavnih centara moći prema tom prostoru, kako vrednuje nacionalne državne interese, međusobni odnos velikih sila i svih uticajnih regionalnih činilaca u kontekstu razmatranja geopolitike prostora. Splet tih silnica, tih uticaja i međuzavisnih odnosa rezultira takozvanim geopolitičkim čvorom gdje se uticaju, ukrštaju, sukobljavaju, međusobno dopunjuju i kakva dinamika se može očekivati u tom svemu. Danas je veoma važno da shvatimo i pojam Balkana u novim geopolitičkim okolnostima. Da li je to geografski prostor južno od zamišljene linije Tršćanski zaliv Delta Dunava ili je to nešto sasvim drugo. Nažalost, pojam Balkana više se ne odnosi na geografski prostor, već na geopolitički prostor. I to onaj deo koji je ostao izvan Evropske unije i onaj deo koji je ostao izvan potpunog, dakle, ogoljenog diktata i dominacije Sjedinjenih američkih država. Te se može reći da se pod pojmom Balkana danas podrazumijeva samo ovo što se u politički korektnom jeziku zove Zapadni Balkan. Kada čujem da se naši čelnici vraćaju iz Brisela ozareni tamo tim instruktorima koje su dobili i počnu da govore o Srbiji kao lideru na Zapadnom Balkanu, onda se ja pitam šta je ostalo od Balkana, ako je Srbija Zapadni Balkan, a šta je centralni, šta je istočni i tako dalje i tako dalje. Dakle, vjerujte da me muka vata kada čujem te priče o Zapadnom Balkanu. I samo Zapadni Balkan i Zapadni Balkan. A to je eufemizam koji je skovan isključivo iz geopolitičkih razloga. Da pokaže kako je to što je danas Zapadni Balkan u stvari pripada tom takozvanom varvarskom dijelu evropskog prostora. Vraćajući se unazad na kraj 20. veka, može se jezikom geopolitike konstatovati da je u to vreme, kada je postalo vidno da je triumfalo talosokratski geopolitički koncept koji su predvodile Amerika nad telurokratskim ili kopnenim geopolitičkim konceptom kojeg je predvodio Sovjetski savez, odnosno danas Rusija. Taj se koncept u Evropi ostvaruje u vidu euroatlantizma. Ciljevi su davno definisani i u geopolitici, uglavnom gledajući, ništa se bitno nije promijenilo.
Taj globalni princip geopolitike glasi: vladanje svetom moguće je samo ako se vlada Euroazijom, a to znači Rusijom. Po tom principu širila se Rimska imperija, iz tih razloga je Napoleon napao Rusiju, iz tih razloga je Hitler napao Rusiju, evo danas to pokušava da učine je sve šireći se na istok. Taj geopolitički trend danas istrajno prati NATO svojim širenjem na istok, o čemu je ovde bilo reči. U tom u suštini geopolitičkom ključu, pored niza drugih, pre svega ekonomskih, energetskih, političkih i drugih razloga, može se i mora posmatrati rat u Ukrajini, rat u Siriji, nervozno instaliranje vojnih efektiva NATO-a na Baltiku i tako dalje. Tom osnovnom geopolitičkom ključu pripadaju i svi bitni događaji na Balkanu. To što se na Balkanu događa već punih 25 godina nije ništa drugo do u praksi realizacija geopolitičkih poteza koje u specifično kreiranim šahovskim poljima, kako bi to rekao Bžežinski, povlače veliki šahovski igrači. Kosovo je paradigma te geopolitike na delu. Kako se jedan kreirani šahovski geopolitički prostor osvaja da bi se kontrolisao Balkan, odnosno da bi se kontrolisao meki trbuh Evrope i zaprečili svi mogući pravci proboja zapadnog okruženja Rusije. Mnogi danas nastoje, danas uvere kako je Balkan izgubio nekadašnji geopolitički značaj, a time i Srbija, pa zato ona ne treba da talasave, samo da bude poslušna i da sluša šta joj drugi nalaži da tako postupa. Nažalost, takvih poruka se čuje iz vrha naše vlasti, a posebno takozvanih elita. A u suštini to nije tako, već je upravo obrnuto. Oni taj značajni dio evroprostora žele da kontrolišu. Balkan kontinuirano ispoljava svoj transkontinentalni geopolitički značaj. Posredstvom Carigrada i Uskih Moreuza, Balkan se nadovezuje na središte starih civilizacija, na zone drevnih kultura, na sveta mesta velikih svetskih religija, na geografske oblasti koje baštine više milenijumske državotvorne tradicije, na prostore čiji je položaj od presudne važnosti za globalnu moć, te za regione najvećih planetarnih rezervi, energenata i drugih resursa. Upravo su ovo razlozi zašto je na Balkanu, a ne na Apeninima i Pirinejima, formiran takozvani geopolitički čvor ukrštenih interesa evropskih i vaneuropskih sila i zbog čega je od strane Evropske komisije tako gusto kao ni jedan drugi evropski prostor tih gabarita premrežen takozvanim strateškim koridorima, a na našu sreću ili na žalost, zavisno od toga kako to valorizujemo, preko naše zemlje prolazi 4 ili 5 takvih strateških koridora. Novu geopolitičku realnost Balkana danas bitno određuju njegov položaj između dve, reklo bi se, monumentalne krize, a to je kriza na Bliskom istoku i kriza u Ukrajini. Obe će svojim ishodima uticati i na geopolitiku Balkana. Migratska kriza kao jedna od geopolitičkih posljedica bliskoistočne krize za Balkan i za Evropu je pogubna. Zapravo ona je u potpunosti paralisala Evropsku uniju. Ne samo da Evropska unija nije u stanju da tu krizu sanira, već je ona na videlo iznala duboka nepoverenja između zemalja Evropske unije. One se praktično šibicarski ponašaju, ko će koga nadmudriti oko toga koliko emigranata prihvatiti ili ne prihvatiti. Poništene su gotovo sve vrednosti na kojima je Evropska unija nastala i naročito je nestala ona Evropska unija kojoj su naše pseudoelite bezgranično odane i za koju su spremne i rođenu majku da prodaju. Definitivno je sahranjena iluzija da se islam može integrisati u evropsku civilizacijsku paradigmu, pa se u buduće može u Evropi i mora računati na novi vid geopolitičkog rivalstva, a to je rivalstvo da ne kaže sukob islama i hrišćanstva, što će
dodatno narušiti evropski civilizacijski identitet i biti snažan motiv za bujenje tog takozvanog proevropskog radikalizma, hrišćanskog fundamentalizma, pa i, nažalost, i islamskog fundamentalizma. Posebne posljedice po Balkan. Grčka praktično je razorena i ostavljena na milost i nemilost samoj sebi. Srbija i Makedonija su tampon zone između dve granice Evropske unije, a Evropska unija Mađarsku faktički smatra autentičnom granicom Evropske unije, pa joj dozvoljava da podiže žice i da radi šta je volja. Šta čini suštinu geopolitičke realnosti Balkana danas? Najuočljivija geopolitička karakteristika Balkana, koja oslikava njegovu novu geopolitičku realnost, je nestanak države Južnih Slovena, što je za Balkan imalo tri vrste geopolitičkih posljedica. Prvo, u državotvornom smislu, na razvalinama te države nastala je 5-6 državnih ili državolikih tvorevina, za koje se može reći da su neki protektorati klasični, neki su klijent države, a neke glumataju i pokušavaju da glume nezavisne države, a one to nisu. Druga krupna geopolitička posljedica razbijanja Jugoslavije ogleda se u tome što taj prostor je etnički razbijen i kao takav podvrgnut međunarodnoj neokolonijalnoj intervenciji. I taj novi neokolonijalni status se nameće i silom, o tome je bilo riječi u prethodnim diskusijama, ali prevashodno uz pristanak elita moći tih etničkih zajednica. Naprosto je neobjašnjivo sa koliko žara i snishodljivosti se predajemo tom takozvanom novom eurocentričnom egoizmu, koji ne sadrži nikakve nove civilizacijske vrednosti, osim što želi apsolutnu kontrolu svih aspekata prostora našeg Balkana, to je ekonomije, resursa, politike i kulture. Da, kulture i ukidanju svih vrednosti, posebnosti naroda i država. Posebno žalosna geopolitička činjenica koja danas vrlo snažno oslikava tu novu geopolitičku realnost Balkana jeste činjenica njegovog rasrbljivanja. To podvlačim. Da vas podsjetim da je još Cvijić poodavno rekao da su Srbi najbrojniji narod na delu Evrope između Beča i Carigrada. Zato je rasrbljivanje Balkana trajni geopolitički interes svih vladara sveta i Evrope. Taj proces rasrbljivanja je trajan. On traje danas i ima dva svoja sastavna elementa. Jedan je prostorni, a drugi je demografski. I oba se mogu razmatrati u geopolitičkom ključu. A to je da se trajno onemogući državno-političko objedinjavanje srpskog faktora. U tom kontekstu je takozvana Velika Srbija bila crvena marama kao poziv za sve vrste nasilja i napada na eventualno svesrpsko državnu slogu i jedinstvo, uključujući i ratove. Da se ne bi eventualno ujedinio srpski faktor nakon slamanja Socijalističke federativne Jugoslavije, nametnuli su nam ratove, prvo u Hrvatskoj, a potom u Bosni, a onda i na teritoriji cele Srbije. U prostornom smislu, rasrbljivanje Balkana je obuhvatilo sljedeće korake. Na zapadu proterivanje i udaljavanje sa Jadrana, Dalmacije, Like, Korduna, Banije. Na severu i severozapadu proterivanje iz Slavonije i Baranje. Na istoku se začinje jedan zlokobni proces razbijanja istočne krajine nametanjem takozvanog vlaškog identiteta. Na jugu, usred državotvornog težišta naše države, se dogodilo najobimnije rasrbljivanje, i to tako što je oteta stara Srbija, Makedonija, Kosovo i Metohija i Crna Gora. U demografskom smislu, masovno fizičko istrbljenje populacije u Prvom i Drugom svjetskom ratu Austro-Ugarska i Nemačka, u Drugom svjetskom ratu NDH, a i u ratovima 90. godina nova NDH. Etnički inženjering u SFRJ i rađenje novih nacija, potekli i srpske nacije, da ih ne nabrajam.
zloupotreba verskih i instrumenata i u demografske svrhe, bukvalna krađa identiteta preko jezika, kulture, tradicije i tako dalje. Za geopolitiku Balkana veoma je bitno kako najjača sila sveta vidi Balkan u novoj geopolitičkoj opciji, a u njegovom samom središtu i Srbiju. Glavna preokupacija je onemogućiti ruski uticaj na Balkan. Srbija se vidi kao glavni posrednik tog povratka Rusije na Balkan, a time i u jugoistočnu Evropu, a to je jedini deo evropskog geoprostora koji još uvijek nije potpuno zatvoren za ruski proboj iz okruženja evropskog zapada i juga. U rečenom smislu, vrlo je ilustrativan tekst Damona Wilsona, izvršno potpredsjednik Atlantskog savjeta u Vašingtonu. To je napisano 16. oktobra 2014. godine. Da citiram. U odsustvu obnovljene transatlantske strategije možemo da izgubimo jugoistok Evrope, baš kao što rizikujemo da izgubimo evropski istok, kao što to kaže ovaj Amerikanac. Naravno, da pod jugoistokom Evrope misli na Balkan, ili na onaj njegov deo koji još nije okupiran ili tvrdo stavljen pod uticaj Zapada, i pod istokom Evrope misli na Ukrajinu. Zato Wilson predlaže povratak Sjedinjenih Američkih Država na Balkan, i to tako da se koncentrisanim naporima transatlantske strategije izvrši takozvana konsolidacija Balkana, i to, pazite molim vas, da se spreči Vladimir Putin da ne izvrši agresiju. To je njihov izgovor. Ta nova konsolidacija Balkana sadrži sljedeći nekoliko koraka. Prvo, uputiti poziv Crnoj Gori za NATO. Drugo, obnoviti fokus na Bosnu i Hercegovinu radi stvaranja funkcionalne države, čitaj ukidanja Republike Srpske. Treće, sitnim ustupcima, a većim zahtjevima podstaknuti zapravo podgrejavati stalno evropske aspiracije Srbije, ali nikada je ne pustiti da uđe u nju. Četvrto, rešiti spor Grčke i Makedonije oko imena Makedonije kako bi mogla biti pozvana u NATO. Upravo se ovo događa i u kontinuitetu ove godine i ovih dana. Šta s obzirom na postojeće geopolitičke zamke ovog trenutka Srbija ne radi dobro? Prvo, ne ubrzava i ne jača veze Mediterana i centralne Evrope, a ona je taj glavni posrednik na toj transevropskoj vezi. Jedino na taj način ona može pozitivno valorizirati taj svoj povoljni geopolitički položaj. Bez jačanja te veze Srbija neće ići u susret novog kineskog prodora na putu svile od Makedonije ka centralnoj Evropi, odnosno od Mediterana ka centralnoj Evropi, u čem je središtu i železnica od Beograda do Budimpešte. Zašto to Srbija ne čini i dovoljno odlučno? Pa ja mislim zato što je suviše okupirana do dodvoravanja Evropskoj uniji, koja se pred našim očima i bukvalno uvlači u sebi i raspada. Drugo, Srbija svoj glavni grad ne pozicionira dovoljno osmišljeno i odlučno kao središnje mjesto diplomatskih inicijativa i dijaloga između civilizacija. Dakle, mjesto susreta civilizacija, ne sukoba, pre svega dijaloga sa islamom. To ne čini, najverovatnije po mom sudu, zbog kompleksa niže vrednosti. A mogućnosti tog geopolitičkog dijaloga su ogromne. Potrebe su još veće i urgentnije, a mi čekamo da nas neko na to nagovori ili da nas neko na to natera. Nadam se da u tome nećemo biti marginalizovani, niti da ćemo pretjerano zakasniti. Hvala.